Agroekonomski analitičar i stručnjak za poljoprivredu Milan Prostran kaže da cena gasa direktno utiče na cenu mineralnog đubriva. On ističe da aktuelne cene destimulišu poljoprivrednike jer sa tom cenom đubriva, bez obzira na to da li je u pitanju pšenica, kukuruz ili ostale ratarske i povrtarske kulture, dobit će se nivoi cena koje će malo ko moći da plati. U teškim ratnim vremenima jedino zemlje koje imaju gas mogu da proizvedu mineralno đubrivo po prihvatljivoj ceni za potrošače, odnosno za poljoprivrednike. To je jedan od najvećih problema našim poljoprivrednicima. Visoka cena đubriva za neke znači odustajanje od posla jer ljudi moraju da računaju šta im se isplati, a šta ne, kao i šta od inputa koristiti. Objašnjava Prostran i dodaje da je najveća posljedica smanjena potrošnja mineralnog đubriva danas u odnosu na ranije. On dodaje da važi jednostavno pravilo – manje đubriva, manje proizvodnje. Kako ističe Prostran, đubriva ima u ponudi, ali ga poljoprivrednici ne kupuju zbog velike cene koja opterećuje cenu koštanja generalno. Jedan broj poljoprivrednika, naročito malih i srednjih, je odustao od setve, objašnjava Prostran, i dodaje da kada imate visoku cenu đubriva niste konkurentni, dodajući da na zapadu farmeri imaju subvencije države, iz agrarnog budžeta učešće 33%, a kod nas je ispod 5%. Zato naši pokušavaju da koriste plodno zemljišta, iako je i taj kvalitet mnogo pao sa 5 na 2%. Prostran dodaje i to da je uvoz mineralnog đubriva kod nas povećan za 2 do 3 puta. Kako navodi, mi smo najviše uvozili iz Rusije, kao i iz Ukrajine, jer je ona ranije koristila povoljne aranžmane gasa sa Rusijom. Zatim smo nešto uvozili iz Belorusije. Rusi sada insistiraju na skupu u Indoneziji da pšenicu i đubrivo besplatno izvoze u Afriku, a ako tako ne bude, drastično će se smanjiti proizvodnja hrane. Zemlje koje imaju gas su mogle svojim proizvođačima da daju gas po nižoj ceni i zato su konkurentni. Mi kao zemlja nemamo gas pa smo upućeni na uvoz, zaključuje Prostran. Inače, sukob između Rusije i Ukrajine poremetio je globalnu privredu na svim nivoima, a jedan od njih je upravo vezan za izvoz mineralnih đubriva. Sintetička đubriva su pomogla da se utrostruči globalna proizvodnja žitarica od 60. godina prošlog veka, ali proizvodnja nekih komponenti đubriva kao što je azot zahteva resurse poput prirodnog gasa. Neke komponente kao što su fosfor i kalijum se kopaju. Samo nekoliko zemalja ima pravu mešavinu sastojaka i pristup prirodnom gasu za ekonomičnu proizvodnju đubriva. Kina, Rusija, Sjedinjene Američke Države, Indija i Kanada su 5 najvećih svjetskih proizvođača đubriva, dok su Rusija, Kanada, Evropska unija, Kina i Belorusija 5 najvećih svjetskih izvoznika. Rusija je obustavila izvoz prirodnog gasa u mnoge evropske zemlje nakon početka rata. To je izazvalo skokove evropskih cena prirodnog gasa koji su doveli do zatvaranja ili smanjenja proizvodnje najmanje 10 evropskih fabrika đubriva samo u julu 2022. godine. Postrojenja za proizvodnju mineralnih đubriva u Evropskoj uniji danas rade sa samo 20% svog stvarnog proizvodnog kapaciteta. Ovakva situacija je dovela do toga da globalne cene đubriva porastu za 30% do početka 2022. godine nakon povećanja od 80% u 2021. godini. Zvanični su podaci Svjetske banke. Volatilnost na tržištu prirodnog gasa će verovatno zadržati visoke cene đubriva neko vreme.